Pripadnici milicije samoproglašene Luganske narodne republike evakuisali su još oko 250 civila iz kompleksa hemijske fabrike Azot u Severodonjecku, saopšteno je danas iz Luganskog informativnog centra. Mnogi ljudi su juče evakuisani, oko 200 civila. Danas je evakuisano oko 250 ljudi, a bit će ih još. Mi ih prvo odvedemo na bezbednu lokaciju, odakle ih ljudi iz Ministarstva za vanredne situacije LNR-a vode u Starobelsk, izjavio je portparol vojne komande LNR-a, prenosi TASS. Prema njegovim rečima, među evakuisanima ima mnogo dece, koja su 4 mjeseca provela u podrumima fabrike Azot bez dnevne svetlosti. Ambasador samoproglašene LNR-u u Rusiji, Rodion Mirošnik, izjavio je ranije da je od evakuisanih saznao da još 100 civila čekaju da budu evakuisane.